Raste broj mrtvih u metežu nastalom na ukopu iranskog generala Kasema Sulejmanija. Grupa radnika Zenica Transa u štrajku glađu traže sistemsko rješenje za spas preduzeća u višemilijonskim dugovima. Uoči sutrašnje sjednice Skupštine kantona Sarajevo, klub Hrvata pokrenuo pitanje vitalnog nacionalnog interesa. Hrišćani širom svijeta obilježavaju Božić, poruke mira i suživota poslane iz Bosne i Hercegovine. Poštovani gledalci, pratite Dnevnik 3. Broj poginulih u Kermanu na ukopu iranskog generala Kasema Sulejmanija porastao je na 56. Više od 230 je povrijeđenih. Iranske vlasti su poslije nesreće odgodile ukop Sulejmanija. Hiljada Iranaca ispunilo je ulice Kermana uoči ukopa generala Kasema Sulejmanija ubijenog u napadu dronom po naredbi američkog predsjednika Donalda Trumpa. Zbog velike gužve došlo je do meteža među okupljenima. Poginulo je najmanje 50 osoba, dok ih je više od 230 povrijeđeno. Nažalost, zbog velike gužve došlo je do meteža u kojem je više ljudi koji su došli žalovati poginulo. Mnogo je i povrijeđenih. Iranske vlasti su poslije nesreće odgodile ukop Sulejmanija, novo vrijeme nije objavljeno. Ubistvo Sulejmanija, drugog najmoćnijeg čovjeka u Iranu, znatno je podiglo tenzije na relaciji Washington-Teheran. Svi oni koji su naredili, kao i oni koji su izvršili ovaj zločin, a koji su u Pentagonu i njihovoj vojsci, računaju se kao teroristi. Mnogi Iranci pozivaju na osvetu i prijete da će zapaliti mjesta koja imaju podršku Sjedinjenih Država. Sjedinjene Države će dobiti definitivan i siguran odgovor za ovaj suludi čin u vrijeme i na mjestu gdje će im nanijeti najveću bol. Navodno je razrađeno 13 planova za osvetu Washingtonu prema riječima sekretara Iranskog vrhovnog vijeća sigurnosti i najslabiji od tih planova bio bi historijska noćna mora za Sjedinjene Države. Iranci su uputili mnoge prijetnje Sjedinjenim Državama u proteklih nekoliko dana. Nadamo se da smo poslali poruku da to neće biti olako shvaćeno, ali se i nadamo da će dva puta razmisliti o napadu na Ameriku i njene interese. U međuvremenu, saveznici Sjedinjenih Država odlučili su ili povući ili reducirati vojne kapacitete u Iraku nakon što je parlament te zemlje usvojio rezoluciju kojom traži povlačenje američkih vojnika. Iz Washingtona je saopćeno da nemaju u planu povlačenje vojske iz Iraka. Desetine Sarajlija, ali i građani Irana koji žive u Bosni i Hercegovini upisali su se u knjigu žalosti za ubijenog iranskog generala Kasema Sulejmanija. Knjiga žalosti u ambasadi Irana u Sarajevu bit će zatvorena sutra kada prestaje trodnevna žalost. Grupa radnika Zenica Transa je u štrajku glađu. Iako je račun firme deblokiran i stvoreni uslovi za nabavku goriva i ponovnu uspostavu linija, radnici nisu zadovoljni i traže sistemsko rješenje za spas preduzeća koje ima dug veći od 6 miliona maraka. Autobusi ne rade, a radnici su danas pili samo vodu. Rješenje pitanja Zenica Transa je toliko jednostavno. Riješite ga na način kako ste riješili čelik. Znači, ono para, ono novca što bi vi davali iz gradskog budžeta Zenica Transu da riješi pitanje duga prema poreskoj upravi, vi to možete naplatiti iz poslovnih prostora Zenica Transa, iz tekućih poslovanja. Ja sam jučer zatražio od gradskog vijeća da zakažu hitnu sjednicu gradskog vijeća, pozivajući se na zakon o lokalnoj samoupravi, statut grada, gdje ja imam pravo tražiti referendum po određenom pitanju. Da li, građane da pitamo, da li su za to da pomognemo Zenica Transu i tada neće biti nikakav problem da ti 15-20 miliona uplati. Problem je što oni imaju ogromne dugove, samo poreskoj preko 8 miliona. I dalje je neizvjestan početak rada Skupštine kantona Sarajevo, koja bi sutra trebala donijeti odluku o privremenom finansiranju za prvi kvartal ove godine. Pitanje je i ko će predsjedavati sjednicom. Klub Hrvata u Skupštini kantona Sarajevo pokrenuo je pitanje vitalnog nacionalnog interesa. Predsjedanje Skupštinom kantona Sarajevo priželjkuju i jedni i drugi. Nije upitno glasanje o privremenom finansiranju kantona, ali za pozicije se teško dogovoriti. To odgađa sve odluke. Jutro su 10 sati. Kolega Čelik je htio nasilnim putem ući u kancelariju predsjedavajućeg. Ja sam jučer uputio jedan dopis da se napravi primopredaja. Kolegica Kristić je odbila da primi taj akt. Znate da kancelarijsko poslovanje predviđa
da državni službenici, odnosno imenovani, ne mogu odbijati akt. Nakon toga je formirana komisija u sastavu sekretara Skupštine, šefa kabineta predsjedavajućeg i predstavnika stručnih službi. Imenovanim nije bio dozvoljen ulazak u prostorije kabineta predsjedavajućeg i zamjenika predsjedavajućeg Skupštine kantona Sarajevo od strane prisutnih Danijele Kristić, Vibora Hanđića, Elmedina Konakovića i Elmedina Okerića kako bi izvršili primopredaju i popis inventara. Dokument je potpisan, ali nema skupštinskog pečata. Nestao je 27. decembra prošle godine. Protiv Elmedina Konakovića zbog skrivanja pečata podnijeta je krivična prijava, a sve što je od tada opečaćeno bit će predmetom krivične odgovornosti, najavili su iz SDA. Jedva čekam da me pozovu u tužilaštvo, a moram reći tužilaštvo vrlo vrijednosno radi. Dakle, danas su već stigle neke i znam da je kolega Čelik u direktnoj vezi s tužilaštvom. Pravosudne institucije donijet će konačan sud o pečatu, ali i imenovanju predsjedavajućeg, s obzirom na to da se zastupnici ne mogu dogovoriti, a bivša većina pozvala se na vitalni nacionalni interes. U Sarajevu ovakvom ja ne želim živjeti, gdje se ugrožava vitalni nacionalni interes Hrvata. Ukoliko na mjesto predsjedavajućeg sutra sjedne Danijela Kristić, nova većina predvođena SDA neće ni doći na sjednicu. Ukoliko na tu poziciju sjedne Mirza Čelik, bez pečata sjednica nije legitimna i kao takva bit će otkazana. Odluka o privremenom financiranju kantona sačekat će neki novi datum. Premijer Hrvatske Andrej Plenković u Parizu je razgovarao sa francuskim predsjednikom Emmanuelom Macronom. Plenković je Macronu predstavio program hrvatskog predsjedavanja Vijećem Europske unije. Razgovarano je i o Bosni i Hercegovini. Plenković je istakao da Hrvatska želi pomoći BiH na evropskom putu, ali da sva tri konstitutivna naroda moraju biti ravnopravna, što zahtjeva izmjenu izbornog zakona. Španski premijer Pedro Sanchez dobio je podršku parlamenta za formiranje lijeve koalicijske vlade, čime je okončana gotovo jednogodišnja politička kriza u toj zemlji. Španci su u prošle godine dva puta, glasali na vanrednim parlamentarnim izborima. Socijalisti su oba puta osvojili najviše glasova, ali ne i apsolutnu većinu. Nova Sanchezova vlada bit će prva koaliciona vlada u Španiji od obnove demokratije u toj zemlji 1978. Nova vlada Austrije, koju čine konzervativna narodna stranka kancelara Sebastiana Kurca i ekološka stranka Zeleni, položila je zakletvu na ceremoniji u Beču. U sastavu austrijske vlade, kojom prvi put dominiraju žene, našla se i 35-godišnja Tuzlanka Alma Zadić, koja je imenovana na poziciju ministrice pravde. 1994. godine izbjegla je u Beč, gdje je završila pravni fakultet, a potom i studije u Sjedinjenim državama. Zadić je prva austrijska ministrica koja ima migrantsko porijeklo. Bošnjaci u Srebrenici i Višegradu su uznemireni zbog incidenata koji su se dešavali u ovom dijelu zemlje. U saopštenju iz memorijalnog centra Srebrenica Potočari, nakon defiliranja kolone vozila propraćene glasnom nacionalističkom muzikom i ikonografijom, traže odgovornost lokalne zajednice i osudu govora mržnje i širenja nacionalističke histerije. Zahtijevaju od policije da preduzme mjere na privođenju i kažnjavanju odgovornih. Iz memorijalnog centra u Potočarima zatražili su da reaguje tužilaštvo Bosne i Hercegovine, jer su bošnjački povratnici u strahu zbog narušene sigurnosti. Već pred memorijalnim centrom posebna pjesma koja ne ukazuje ništa o Isusovom rođenju, nego uglavnom ukazuje o ratnim zločincima, o nacionalističkim veličanima takvih osoba, i onda to kulminira pred memorijalnim centrom, koji je naše sveto mjesto i mjesto gdje leže mrtvi ljudi kao produkt nacionalističko-fašističkih politika. I kada reagujemo na to, onda se kaže da smo mi ti koji dižemo tenzije, jer neko bi trebao ovdje da prihvati da je pjevanje o Draži Mihajloviću i o četničkim vojvodama u stvari normalna srpska tradicionalna narodna stvar. Reisul ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović reagovao je na izjave patrijarha Srpske pravoslavne crkve Irineja, koji je kazao da ne postoje granice za Srbiju i Republiku Srpsku, kao i da one ne trebaju postojati, jer je riječ o jednom narodu. Kavazović kaže da nije radostan što u vrijeme blagdana, koji bi trebali promovisati mir, dobrotu, suživot, mora reagovati na istupe patrijarha Irineja, koji svojim porukama dovodi javnost u zabludu.
Srpska pravoslavna crkva ne smije dopustiti da se njihova vjerska zajednica u regionu nastavi doživljavati kao politički projekat. Jasan je Kavazović. Hrišćani koji vrijeme računaju po julijanskom kalendaru slave Božić, najradosniji porodični blagdan. Centralno bogosluženje bilo je u Sabornoj crkvi rođenja Presvete Bogorodice u Sarajevu. Prenoseći s koljena na koljeno historijsku priču o rođenju svog spasitelja Isusa Hrista, pravoslavni vjernici ovaj su put svjedočili evanđeosku istinu da je Sin Božji sišao na zemlju, a da se čovjek uspeo do nebeskih visina. Svi hitamo ka hramu Božijem, da se saberemo oko Bogomladenca, prečiste Bogomatere i uvijek Djeve Marije i pravednoga Josifa. Tradicionalno je pročitana i poslanica patrijarha srpskog Irineja koja vjernike poziva na istinu proslavljanja Boga, mir na zemlji i dobru volju među ljudima. Treba podsjećati da se ništa ne čini bez sloge i jedinstva sa svima ostalima. Ništa na silu, da se ne bi cijepala Hristova nerukotvorena riza, odnosno da se ne bi skrnavilo u nama lik Bogomladenca Hrista. Pravoslavni Božić slavi se tri dana i svetkuje u duhu mnogih običaja, a prvenstveno u krugu porodice. Povodom dana rođenja Isusa Hrista služene su svečane liturgije širom Bosne i Hercegovine. Mir, ljubav, zajedništvo i praštanje neke su od poruka. Vjernici u Brčkom, Tuzli, Zenici, Bihaću i drugim gradovima pozvani su na pomirenje, međusobno, ali i sa Bogom. Ističu da im je prisustvo građana drugih vjera uveličalo najradosniji blagdan, jer je stoljetna tradicija različitosti suština Bosne i Hercegovine. Svečanom litijom i jutarnjim bogosluženjima Božić je dočekan i u Semberi. Cijeli svoj radni vijek, 85-godišnji Radivoje Ostojić proveo je putujući po svijetu. Nakon povratka u rodni kraj, penzionerske dane posvetio je vjeri i crkvenim bogosluženjima. Danas, na Božić, odlikovan je arhijerejskom pohvalnicom. Najviše znači odlikovanje i zahvaljujem se presvećenom vladiki što je tako moja obaveza kao vjernika, kao grešnog čovjeka, kao i svi mi koji smo ovdje, da pristupim crkvi. Ja kad sam riješio sam da svoje penzionerske dane provedem zato u crkvi i da pomognem sveštenicima što mogu od sebe da dam. Episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije, služeći svetu arhijerejsku liturgiju, pozvao je vjernike na mir, ljubav i poštovanje među ljudima. Da budemo u harmoniji, da budemo u ljubavi sa drugima, da naše porodice budu domaće crkve, da naša društvena zajednica napreduje, da volimo sve ljude, bez obzira na njihovu veru, na njihovu naciju, čak i na to kako se oni odnose prema nama, čak i da su nam otvoreni neprijatelji, naša dužnost je da ih volimo, jer tome nas Božić uči. Živjeli Bog blagoslovio, želim vam svaki blagoslov Božji, mir Božji da se useli u srca vaša i da zaista živimo svi u ljubavi Hristovoj, ljubavi božanskoj. Živjeli Bog blagoslovio, Hristo se rodi. Kao tradicionalno porodični praznik, nakon jutarnje liturgije Božić će vjernici proslaviti u krugu najbližih uz bogatu prazničku trpezu koja se priprema na Badnji dan. Pa, česnica je na prvom mjestu, pečenica, znači sir, razni sirevi, kolači. Idemo u crkvu, pijukanje djece i tak. Pa kad se vrati iz crkve, onda se sjeće desna plečka. Domaćin sjeće plečku koja se prvo ona jede i čak ima običaj pregleda se plečka da li je zdrava, čitava, hoće li sve biti zdravlje u porodici. Božićnom slavlju prethodilo je i paljenje badnjaka na gradskom trgu u Bijeljini, a potom i ponoćna liturgija kojom je započelo Božićno slavlje kojim se objavljuje rođenje Isusa Hrista. Na današnji dan njegove se ljepota darivanja i praštanja. Božić se, kao jedan od najvećih hrišćanskih praznika, slavi tri dana. Naš Muhamed Čabrić bio je sa povratničkim, mahom starijim stanovništvom na području Maglaja koje poštuje narodne običaje i tradiciju, uprkos teškom životu koji žive. U vrijeme Božića stanovništvo dijeli radost praznovanja i ljepši život u odnosu na sumornu svakodnevicu.
Malobrojni povratnici u pravoslavna sela u Maglajskom kraju, uprkos teškoj materijalnoj situaciji, dostojanstveno i s radošću okupljeni oko crkve i svjetla vjere, dočekali su najradosniji hrišćanski praznik. Sina i Svetoga Duha. Ispunjeni smo, to je to. Pogotovo ovdje što dođemo, gdje smo nekada bili. Nismo tu, nažalost, ali jesmo dušom i srcem i evo dođemo ipak. Blagosilja se osveće Badnjak ovaj. Ono što treba da potenciramo jeste taj mir, ta ljubav koju nam Bogomladenac Hristos svojim rađanjem donosi, jer on jeste onaj koji dolazi da pobijedi grijeh, smrt i đavola. Povratnici i ovdje, uprkos obećanjima, žive teško. Nedeljko Marinković se vratio, ali na posao ide u 30 km udaljeni Doboj. Prije 15 godina smo se vratili, možda ima i više, ali tu je, tu je. Došao mi je sin i sna iz Slovenije, došao ćerka mi je tude, isto žena, su svi su danas slobodni, ne radimo i tako. Od danas do sutra. Prevarali nas, bili nam obećali, kad su se nas 18 prvi vratili ovdje, bili nam obećali zaposlenje i liječenje, međutim, ništa od toga. Ne radim, nigdje od Nemce živim. U Bočinjskoj, Rakovačkoj i Maglajskoj parohiji prije rata je živjelo oko 10.000 pravoslavaca. Danas ih je tu u jednoj parohiji nešto više od 1.000. Mladi odlaze u inostranstvo. Nema ti pomlatka, niko se ne ženi. Ženi se on, ali ne ovdje. Ne rađa se. Do koga je? Do politike koja je napravila promašaj. S ovim političarima ne vjeri. Pričaju jedno, svađaju se na televiziji, a iza sjede i jedu ovako jance. I oni imaju plate po 5-6.000, mi nemamo ništa. Ljudi u malim sredinama koje smo posjetili ipak se nadaju da ima budućnosti na ovim prostorima. Božić je blagdan radosti i zajedništva i u ovo praznično doba ljudi su spremni da jedni drugima čine više dobrih djela. Dobro bi bilo da humanost više odlikuje i političare, jer običan čovjek treba bolje uvjete za život i ostanak u svom zavičaju. Božić je vrijeme nade i praštanja. Ispred hrama Svetog Save u Beogradu lomila se česnica teška čak 250 kg. Udruženje pekara 5 dana pripremalo je ovu najveću česnicu do sada. U komadima sretnici su mogli izvući jedan od 33 zlatnika koji simboliziraju godine koje je Isus Hrist proveo na zemlji. U Dnevniku toliko, vrijeme i sportu. U nastavku hvala na pažnji i doviđenja. Sutra jutro na sjeveru i sjeverozapadu Bosne pretežno oblačno uz postepeno razvedravanje tokom dana. U ostatku naše zemlje pretežno vedro. Jutarnja temperatura od minus 9 do minus 1 na jugu do 3, najviša dnevna od minus 1 do 5, na jugu do 10 stepeni. U naredna 3 dana sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U četvrtak sunčano u većini krajeva. Prije podne umjereno do pretežno oblačno u Posavini i Krajini uz postepeno smanjenje oblačnosti. U petak sunčano, po kotlinama Bosne može biti magle ili niske na oblake. U subotu Bosne umjereno do pretežno oblačno vrijeme, a u Hercegovini pretežno vedro. Biometeorološke prilike će biti povoljne u cijeloj zemlji. Tegobe kod osjetljivih osoba neće biti suviše izražene. U jutarnjim i večernjim satima temperature će biti niske. Stoga je preporučljivo posvetiti pažnju odijevanju i zaštiti od hladnoće. Hvala na pažnji i doviđenja.